Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku kratak pregled vijesti. Advokat generala Milomira Savčića Miodrag Stojanović uložio je danas žalbu na rješenje suda BiH kojim je određen pritvor generalu Savčiću. Savčiću je prema prijedlogu tužilaštva BiH određena mjera pritvora zbog bojazni da će uništiti, sakriti, izmijeniti ili falsifikovati dokaze ili tragove vezane za krivični postupak i zbog naročitih okolnosti koje ukazuju da će ometati krivični postupak uticajem na svjedoke, saučesnike ili prikrivače, a ne zbog opasnosti od bjegstva. Mjera pritvora po ovom rješenju može trajati najduže 3 godine računajući od dana potvrđivanja optužnice, odnosno do 13. januara 2023. godine ili do drugačije odluke suda, navedeno je u saopštenju. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije saopšteno je da se general Milomir Savčić, predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske, ne nalazi u Srbiji. Iz MUP-a navode da je nakon obavljenih provjera evidencija o ulasku u zemlju Uprave granične policije utvrđeno da Savčić nije ušao u Srbiju. MUP Srbije je pozvao medije u Bosni i Hercegovini da ne iznose neprovjerene i netačne informacije koje, kako je navedeno u saopštenju, služe kao podloga pojedincima da u svoje obračune uvlače Srbiju. U Republici Srpskoj u proteklih 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 41 osobe od 239 testiranih, a nije bilo smrtnih slučajeva od posljedica zaraze. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod jedne osobe iz Istočnog Novog Sarajeva. U Istočnom Sarajevu toku je imunizacija stanovništva bez zakazivanja do isteka zaliha vakcina, a iz domova zdravlja u Istočnom Sarajevu pozivaju građane koji su vakcinisani u Srbiji da se prijave svojim ljekarima porodične medicine radi evidentiranja u Republici Srpskoj. Predsjednik Sindikata obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske Dragan Gnjatić pozvao je prosvjetne radnike i sve koji rade u obrazovanju, nauci i kulturi kao i ostale građane da se što masovnije vakcinišu da bi školska godina mogla da počne bez podjela đaka na grupe i da školski čas traje 45 minuta. Gnjatić je istakao da sindikat insistira na dobrovoljnosti i da svako odlučuje u svoje ime, ali da je potrebno da što veći broj prosvjetnih radnika i radnika u obrazovanju, nauci i kulturi bude vakcinisan i napomenuo da je određen broj prosvjetnih radnika primio vakcinu. U Rogatici je u toku obnova crkve Svete Trojice, hrama koji je posljednji put obnovljen prije 4 decenije. Gradnja ovog hrama počela je 1883. godine, a završena je 3 godine kasnije. Obnova hrama Svete Trojice u Rogatici odvija se planiranom dinamikom. Postavljen je sistem podnog grijanja, a potom će uslijediti postavljanje podnih pločica. Gorionik za svijeće izmješten je u objekat pored hrama, a u narednom periodu planirano je freskopisanje unutrašnjih zidova hrama, naveo je starješina hrama Predrag Masal. Zadnji radovi ovdje u hramu su bili nekad 1985. 6. kada je proslavljena 100-godišnjica hrama. Međutim, vremenom, pošto je bio gorionik za svijeće unutra, dosta je začadio hram. Međutim, sad smo uspjeli da pripremimo zidov, da izgledujemo, da je pripremimo za freskopis i to se nadam će u budućem periodu dobrovoljnim prilozom naših naroda, naših parohijana, vjernika i da obavimo kako smo ovaj hram ukrasili. Uspjeli smo evo u toku radova da isplaniramo da se uvede podno grijanje u hramu kako bi tokom zimskih dana bilo što prijatnije boravak i na molitvu tu koji ulazi narod. Dosad smo uspjeli dosta sredstava za ovaj obnovu hrama skupimo i prilogom vjernika, ali najvećim dijelom to je opština imala razumijevanja i svojim donatorskim sredstvima koje su uputili na ovom hramu kako bi i ovaj hram popravili i naše pokoljenja koji idu iza nas da imaju, da se ponose svojim hramom i u slavu Božiju. Osim priloga i opštine ima i priloga, znači tu i vjernika i naših privrednika, kogod je ovdje radio truda uveo na ovom obnovi hrama. Većinom su dolazili ljudi i kažu svoje ruke nisu naplaćivali, ali eto taj materijal koji smo nabavljali, tako ćemo se nadamo da ćemo uspjeti se ovo završimo neki rok u mjesec dana i da će to biti jedno zaokruženo. Zaokružen posao i da u slavu Božiju se molimo Bogu ovdje i prinosimo žrtve Gospodu Bogu. Radove na obnovi hrama Svete Trojice posjetio je načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić. Ovo je nešto lijepo i lijepa dešavanja. Ja kažem da ovim vjernicima koji su i posjećio ovaj hram i dolazio da im se napravi takav ambijent i kod njihove dolaska i posjete da se ugodno osjećaju da lijep osjećaj nose iz ovog hrama. Mi smo tu danas, kažem, da damo podršku našem svešteniku, starješini hrama u ovim aktivnostima i da u tome dijelu, kažem, podrška neće izostati u financijskom dijelu,
ako bude potrebno do završetka ovih svih planiranih aktivnosti, znači da smo tu, da damo svoju podršku i da učestvujemo u svim tim aktivnostima, kao lokalna zajednica i u krajnjem slučaju kao vjernici. Obnova crkve Svete Trojice u Rogatici, koja je izgrađena prije 135 godina, obavlja se nakon što više od 4 decenije na hramu nisu izvođeni nikakvi radovi. Obnovu hrama pomažu vjernici, privrednici i izvođači radova sa područja Rogatičke opštine i rukovodstvo opštine Rogatice. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktuelnostima u istočnom Sarajevu. Manastir Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji danas je obilježio svoju krsnu slavu. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, a potom je oko manastira prošla svečana litija. Vladika Hrizostom služio je i pomjen za postradale srpske vojnike i vojskovođe u odbrambenim bitkama i ratovima. U porti manastira održana je manifestacija Gospodinske večeri kulture sa programom Tebi Goro Romanio. U programu su nastupila brojna kulturno-umjetnička društva, udruženja koja će prezentovati narodnu kuhinju i rukotvorine. Povodom obilježavanja dana manastira Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji, na čijim su unutrašnjim zidovima uklesana imena 4100 boraca sa područja Sarajevsko-Romanijske regije koji su poginuli u proteklom odrbeno-otadžbinskom ratu, načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je da je ovo i prilika da se prisjetimo podviga srpskih boraca i da ih sačuvamo od zaborava, jer svaki život koji je dat za stvaranje Republike Srpske je svetinja. Obilježavanju dana manastira prisustvovali su i predstavnici grada istočnog Sarajeva i gradskih opština, ali gosti iz Srbije i Crne Gore. Bjelica ističe da ovi datumi i događaji koji okupljaju srpski narod pozivaju na jedinstvo i slogu i da samo takvi možemo opstati. Ja pozivam još jedan put na jedinstvo u Republici Srpskoj, na slogu, da odbranimo ovo što smo teškom mukom odbranili u ratu i što smo do sada odbranili. Da sve razlike, većinu razlika između sebe prevaziđemo i još jedan put zahvaljujem se svima koji su danas došli na ovo obilježavanje, jer povodom tog dana 11. augusta smo krenuli sa početkom gradnje ovoga hrama. Jedne godine smo osveštali temelje, zemljište, jedne godine temelje. Na današnji dan 2002. godine smo osveštali hram. Na današnji dan 2005. godine smo osveštali ploče i manastire i ovaj hram Svetog velikomučenika Georgija proglašen je manastirom na osnovu ustava Srpske pravoslavne crkve blagoslovom mitropolita Nikolaja i uz blagoslov, uz saglasnost Svetog sinoda kojim je presjedavao blaženo počevši patrijarh Pavle. Evo, uradili smo i ploče da se ne zaboravi. Nismo još uspjeli sakupiti imena civilnih žrtava iz Sarajeva, srpskih žrtava, nevino stradalih civila, da i njih upišemo ovdje. Mi smo sve objedinili na jednom mjestu, i prvi balkanske ratove, i prvi svjetski rat, i drugi svjetski rat. I upisali smo imena učesnika procesa protiv Gavrila Principa i ostalih. Tako da je ovdje na Romaniji otvorena jedna živa knjiga. Nijet Tomić, čiji je otac inicirao izgradnju manastira Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji, ističe da je dan tog manastira važan za srpski narod sa područja Sarajevsko-Romanijske regije i da je ovaj manastir podsjetnik koliku su cijenu platili srpski borci za slobodu svog naroda. Tomić, kome je u proteklom ratu poginuo brat, ističe da je Republika Srpska svetinja koju treba čuvati i braniti. I Nebojša Banduka, demobilisani borac Vojske Republike Srpske, također naglašava da je srpska svetinja koju treba čuvati po svaku cijenu. U ovom prošlom ratu je u mene brat poginuo kao oficir Vojske Republike Srpske na ratištu. I međutim, počeli smo malo prije pričati, poslije je nikla ideja za izgradnju ove crkve, pa je prešla u manastir. Svu ideju je u mene otac pokrenuo, a sav, možemo slobodno reći, sav poslije izgradnju kapitalnu ovoga objekta je najzaslužniji
Milovan Cicko Bjelica, sadašnji načelnik opštine, bivši predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo. Danas mi je velika čast i zadovoljstvo što sam došao ovdje na Romaniju pozvat od pravoslavne crkve, sveštenika koji poštuju i tradiciju i običaje kao što sam i sam. Dokle god postoji ova nošnja i ova šubara i ova kanica na meni, postojeća Republika Srpska i oni koji žele i čuvaju tradiciju i običaj svog naroda. A danas je poklont našoj braći, poginulim borcima, je velika čast i zadovoljstvo. Ovdje leže moje banduke, moje devedlake, moji strijačići, stajići, pušare, genge, šarenci. Svi ti mladi momci koji su dali svoje živote su prenijeti na Romaniju i u Bratunac. U okviru obilježavanja dana manastira Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji održana je i manifestacija Gospodinske večeri kulture sa programom Tebi Goro Romanio. Duška Lukić, vršilac dužnosti direktora Sokolačke ustanove za kulturu Piero Kosorić, istakla je da je za tu manifestaciju organizovan bogat kulturno-umjetnički program. U programu će učestvovati 12 etno grupa, pjesnici, guslari, frulaši i udruženja koja će prezentovati tradicionalnu narodnu kuhinju i narodne rukotvorine. Posjetioci će moći da degustiraju naša tradicionalna jela i da pogledaju narodne rukotvorine. Cilj ove manifestacije je da se očuva kulturno nasljeđe i tradicija romanijskog podneblja. Manastir Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji osveštan je 11. avgusta 2002. godine, a na njegovim unutrašnjim zidovima upisana su imena 4100 boraca poginulih u odbrani Sarajevsko-Romanijske regije u odbrambeno-otrpinskom ratu. Povodom obilježavanja dana tog hrama, svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo visoko prosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. U posljednjih nekoliko dana na području grada Istočnog Sarajeva povećan je broj požara. Iz teritorijalne vatrogasne jedinice grada Istočno Sarajevo ističu da je ljudski faktor najčešći uzrok požara. Apelovali su na građane da budu oprezni prilikom uređenja imanja i da vatru ne pale na nedozvoljenim mjestima. Starješina teritorijalne vatrogasne jedinice Istočno Sarajevo Njegoš Vukadin istakao je da je u posljednjih nekoliko dana na području Sokoca, Pala i Lukavice bilo aktivno desetak požara, ali da su brzim intervencijama vatrogasaca požari lokalizovani i stavljeni pod kontrolu. Vukadin kaže da je uzrok požara uglavnom ljudski faktor i dug period bez padavina i velikih vrućina. Svi smo mi svjedoci da zadnjih desetak dana je intenziviran broj požara na području cijelog grada Istočno Sarajevo. Nešto intenzivnije se to dešava u Sokocu, u Palama, što je razumljivo jer ima više šume i više tih područja sa nepokošenom travom, livadama, niskim rastinjem. Mi smo i prije nekih mjesec dana upozoravali stalno građane, ostale subjekte, preduzeća i tako dalje, da će doći do ove situacije jer imamo jedan dugi period bez padavina, sa veoma visokim temperaturama, vidimo da i u okruženju je došlo do intenziviranja broja požara od, dalje okruženja Turske, Grčke, Albanije, pa ima Makedonija. Evo, zadnjih nekoliko dana imamo i Hercegovine, prilično dramatične situacije kad je u pitanju požari na otvorenom prostoru. Mi smo ovdje imali na području Sokoca zadnjih nekoliko dana 5-6 požara, Palama također 2-3 u Lukavici. Ono što je bitno je da smo uspjeli da sve te požare lokalizujemo, da ih potpunosti likvidiramo. Još uvijek imamo aktivna dva požara na području Sokoca u rejonu sela Babine i selo Crčić, čini mi se da. To je prilično nepristupačan teren. Sve je suvo, otprilike oko 80% livada nije pokošeno, samo da znate, na području grada Istočno Sarajevo. Tako da postoje svi uslovi uz ovakve temperature. Evo, imamo nekad i te periode sa jakim vjetrom, vrlo je otežano gašenje. Naši radnici su vrlo često do granica izdržljivosti, radimo. Bitno je napomenuti da šumska gazdinstva i ostali subjekti koji se bave ovim poslovima također izlaze u punom broju da pomažu maksimalno koliko je to moguće, kojim kapacitetom oni trenutno raspolažu. Zamaramo ljudstvo
tehnika, znači dolazi do nekih sitnih otkaza, ako se ovako nastavi to će biti malo problematično, ali ono što možemo da poručimo je da smo mi u dovoljnoj mjeri spremni, obučeni, opremljeni da, nadam se, možemo odgovoriti ovakvom zadatku. Vukadin je naglasio da problem u gašenju predstavljaju podzemni požari i nepristupačan teren. Naglasio je dobru logističku saradnju sa Republičkom upravom civilne zaštite, šumskim gazdinstvima i lokalnim zajednicama u sastavu grada Istočno Sarajevo. Na pojedinim mjestima imamo to ovo je sve to neko kraško podneblje, znači imamo te stijene, pukotine u šumi, znači gdje se požari uvuku i prenose se preko žila, drveća. Tu radimo nekoliko metoda, znači od tog običnog gašenja, znači vodom do prekopavanja, pravljenja tih kanala koji se nekad pune vodom, nekad ne. Znači snalazimo se, punimo te rupe. I to nisu u principu neki teška vrsta požara u smislu gašenja. Opasno je to što se prenosi na veliku daljinu, a vi to ne vidite, ne primjećujete, nema dima, znači to je neko znači tinjanje tog korijena. Tako da za sad tu nema nikakvih problema. I ova dva požara koji su aktivni, recimo na području Sokolca, oni su pod potpunom kontrolom. Mi nemamo toliko ljudi da možemo sve to da pogasimo, da nije pomoć, znači i šumskih gazdinstava, i organa civilne zaštite Republike Srpske, opština u sastavu grada i tako dalje. Znači, osnovno je reći da nemamo ljudske žrtava, nemamo za sad nemamo ni povrijeđenih, nema ni neki veći materijalni šteta osim na šumama, znači to ćemo da znamo tek na kraju kad se svedu neki bilans. Vukadin je pozvao građane Istočnog Sarajeva da se uzdrže od bilo kakvog paljenja vatre na otvorenom prostoru i da budu oprezni prilikom uređenja imanja. Priliku ću iskoristiti da još jednom pozovemo znači, sve zainteresovane od preduzeća, javnih ustanova, svih subjekata, građana, da počnemo da se ponašamo u skladu sa tim nekim pozitivnim normama, znači gdje su bilo kakva korištenja otvorenog plamena na otvorenom prostoru, loženja vatri itd. U ovom periodu znači to ne smije da se dešava, znači ni izleti, ni bilo kakvi roštilje, tako dalje. Sve to znači dovodi do ovakve situacije i ne daj Bože da nam se desi taj neki turski, grčki scenario. Mi znamo da su to ozbiljne države koje strahovito puno ulažu u vatrogastvo, ali evo vidimo da je to bila teška borba. Možemo pretpostaviti da bi to kod nas bilo mnogo teže, pogotovo što smo mi, grad Istočno Sarajevo, znači je potpunosti obrastao šumama, tu je nekoliko tih urbanih naselja, ostalo sve znači su livade, nisko rastinje, šumska područja. Dakle, iskoristio bi priliku da zamolim sve da se ponašamo onako kako to priroda od nas traži, da ne bismo došli u situaciju da imamo takve probleme, velike materijalne štete, probleme po ljudsko zdravlje, ekološke katastrofe itd. Iz teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice poručuju da će sve buduće slučajeve namjernog izazivanja požara prijaviti MUP-u Republike Srpske i napominju da su prema zakonu o zaštiti od požara za ovakve slučajeve predviđene visoke novčane kazne. U emisiji Puls grada još nekoliko informacija iz Istočnog Sarajeva. Policijski službenici policijske stanice Pale lišili su slobode lice inicijala MR iz Pala, koje se sumnjiči da je 9. augusta oko 23 časa u ulici Srpskih ratnika u Palama i salona za igre na sreću otuđilo metalnu kasu sa novcem. Na osnovu naredbe Osnovnog suda u Sokocu, a u saglasnost tužioca Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, policijski službenici policijske stanice Pale izvršili su pretres vozila Alfa Romeo koje je koristio osumnjičeno lice i tom prilikom pronašli predmete koji potiču iz krivičnog djela i novac u iznosu od 1561 marku. Pregledom terena policijski službenici uz obalu rijeke Miljacke pronašli su metalnu kasu i kovani novac u iznosu od 100 maraka. Lice je kriminalistički obrađeno i u toku je dokumentovanje predmeta, nakon čega će tužilaštvu protiv MR biti podostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović donio je odluku kojom je novoosnovano javno preduzeće Uslužni servis imenuje privremenim upravnikom za etažne vlasnike, odnosno stambene zgrade koje nemaju registrovanu zajednicu etažnih vlasnika. Odluka je donesena na osnovu Zakona o održavanju zgrada, Statuta opštine Istočna Iliđa i Zakona o lokalnoj samoupravi Republike Srpske s ciljem podizanja kvaliteta života u stambenim zgradama. Odluka o osnivanju preduzeća Uslužni servis donesena je 26. februara na sjednici Skupštine opštine Istočna Iliđa.
U nastavku Pulsa grada i najave dva veoma značajna sportska događaja u našem gradu. U istočnom Sarajevu sutra počinje Evropsko prvenstvo u boksu za školarce koje ove godine organizuje Bokserski savez Republike Srpske u saradnji sa gradom Istočno Sarajevo i opštinama Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Evropsko prvenstvo u boksu okupit će više od 300 takmičara iz 25 evropskih zemalja i oko 50 zvaničnika Evropske bokserske konfederacije. Istočno Sarajevo će od sutra biti domaćin i biciklističke trke koja je kvalifikaciona za svjetsko prvenstvo u biciklizmu koje će u oktobru biti održano u Istočnom Sarajevu. U revijalnom dijelu ovog velikog sportskog događaja škola sporta Sportakus i biciklistički klub MTB Foris organizovat će trke za djecu Istočnog Sarajeva. Djeca se mogu takmičiti na biciklu, trotinetu i rolerima, a medalje će biti obezbijeđene za sve učesnike. Ovim informacijama završavamo Puls grada. Hvala za pažnju i ugodno večer.